Nema ništa ljepše na svijetu nego da se čovjek druži sa Kur'anom. Nema ništa ljepše na svijetu nego da čovjek proučava Kur'an. Nema ništa ljepše i korisnije za insana nego da čovjek razmišlja o Allahovoj subhanahu wa ta'ala knjizi. Osnova, svih osnova znanja jeste Kur'an. I mi iz Kur'ana crpimo to naše šerijatsko znanje. Allahov poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem ili sunnet njegov je kao drugi izvor šerijata, nije kao prvi, nego kao drugi. Iz toga kažemo najpreći nam je prvi izvor. Šta je drugi izvor? Šta je njemu za cilj? Jeste da pojasni nešto iz prvog izvora i jeste ako Allah subhanahu wa ta'ala u ovoj knjizi određene propise nije spomenuo, onda je Allahov poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem spomenuo u svojim hadisima ili svom sunnetu, odnosno svojoj praksi. Možda ćemo uzeti jednu kratku, lijepu kuransku suru, vidjet ćete koje su tu pouke čovjek kad, ovo, pa izgleda me giritira, ja kad, pa, ono, evo ga, to je to, da izbegnem, znači, pa. Kad čovjek uzme kratka kuranska sura, međutim, puno puta i sigurno vi ste čitali, učili, vidjet ćete, ali kad čovjek uzme pa počne da razmišlja o tome, tek onda shvati koliko je bitna ta kuranska sura i koje poruke i pouke nosi. Sura je Ad-Duha. Šta zapravo može značiti Duha? Prije toga ona je Mekanska sura. Uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala objavio je među prvim surama u Kur'anu, odnosno koja je objavljena Muhammedu sallallahu alaihi wasallam. Sura Duha značilo bi kao zora ili kao jutro. I pazite, ovo je poseban period. Nije samo što kažu jutro i gotovo, nego ono kad se klanja duha namaz. Kad se klanja duha namaz. Kasnije ćemo spomenuti, nego povod objave ove sure. Allahov poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem dobio je objavu od Allaha subhanahu wa ta'ala, krenulo je objavljivanje Kur'ana. I onda određeni broj dana nema meleka Džibrila. Ne dolazi Allahovom poslaniku Muhammedu sallallahu alejhi ve sellem. Pa Allahov poslanik počinje polako da se uznemirava. Čak čuje komentare mušrika, nevjernika, koji govore, evo, odavno nam ništa Muhammed nije novo dostavio, ništa mu novo nije, sad kažu, njegov đavo, njegov, znači, duh koji mu dolazi za meleka Džibrila, napadaju ga s raznih strana i govore, odavno mu ništa nije donio, izgleda me ga je ostavio, e sad ćete da vidite šta je sa Muhammedom, kako ima narod da ga izviče. Jer govorio je da je Božji poslanik, odjednom mu je sve prekinuto, ništa od toga nema. I kaže Allahov poslanik polako sad, nema nikakvu objavu od Allaha subhanahu wa ta'ala, začudio se, odnosno, što kažu, uznemirava se i on, zbog čega nema objave. Šta se zapravo dešava? Jeste islamski učenjaci komentarišu, Allahova volja je bila na prvom mjestu, zbog čega nije imalo objave, kaže da se vidi šta narod komentariše, kako narod se ponaša, da se vidi kako se Allahov poslanik ponaša, a ima u predajama da je Allahov poslanik govorio, međutim neki islamičnjaci kažu je predaje su slabije, kaže da se dogodilo da je neko ošten ili kuće u kući gdje je boravio Allahov poslanik pod krevetu nekoliko dana bilo tu prisutno, nakon toga kaže ono je crklo, odnosno krepalo i nije melek ulazio u toj kući. Pazite, kažemo, ova predaja oko nje islamičnjaci razlaze koliko je sahih, nije, ali uglavnom melek Džibri ne ulazi u kuće gdje ima pas, ne ulazi gdje ima slika, ne ulazi, ovo je već to kažu manje više, gdje je osoba džunup. Kad se kaže osoba džunup, osoba koja mora da se okupa, a neće da se okupa, ne kažem trenutno. Zato sam i rekao, ovo je malo više, komentar bi morao da se razradi. Znači, desi se svakom insanu da u kući se nekad desi džunup osoba. Nema automatski, tu nema meleka, znači ušli blisi, šetani za posljedni kuću. Nego, ako bi čovjek namjerno odustajao, ne bi želeo da se okupa, ne interesuje ga to i tako dalje, onda oko toga postoji komentari. Međutim, kad je u pitanju pas, muslimanima je direktno zabranjeno da drže po svojim kućama kućar. Kaže Allahov poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, ko uzme psa ili kuće kao kućnog ljubimca ili kao svoga ljubimca, svaki dan gubi se vapa koliko je brdo Uhud, odnosno Qirat. Pazite, Qirat. Qirat, piti Allahov poslanik, šta je to Qirat? Kaže Allahov poslanik, to je brdo sevapa koliko je brdo Uhud.
I neko hoće da ima trend, da ima kuće, da ima minikicu neku u sobu, nema. Minikicu da ti ide svaki dan, ti ne možeš, odnosno mi ne možemo da zaradimo danima to brdo se vapa, a sad dođe sa tim kućetom i kada pa eto to u trend, to tako treba, to se tako radi, to je sad moda da se ima kuće, da se, kod mi sad ona mala napadi i mazi, pa čivavu, i tako da. Znači, automatski idu se vapi, također slike. Slike da se kače po zidovima, slike da se veličaju. Velika greška ovdje kod nas i dan danas, kod uđemo kućama, gledamo, babo i majka mu preselili, on je okačio na zid. I sad, ni slučajno, niko ne smije da mahne. Što, brate, si ti gledao, babi i majka su bili živi, to je poenta. A to ćeš ti da kačiš po zidu, samo ideš suprotno ovome što Allah poslanik kaže. I imaš grijeh i ti zbog toga što se griješiš i ništa njima s tim ne možeš da preneseš, a možda im otežaš. Kako možda im otežaš? Ako roditelji nisu naučili dijete osnovnim propisima, pa to dijete nakon toga krši sve te propise, roditelji će biti odgovorni svoje dijete. Znači, teraš i još neodgovorno zbog toga što se zakačuju njihove slike po zidovima. Ili ne znam ti druge neke slike koje se pokače sa likovima, misle na likove. Jer u hadisu stoji da Alija radijallahu anhu rekao, odnosno Allahov poslanik Ali, o Alija, nemoj da prođeš pored kipa, kažu kip ili slika, da je ne uništiš. Da je ne uništiš. E sad uzvišenje Allah spontara, nakon toga nastavlja se objava. I kako se nastavlja objava? Vodduha. Tako mi jutra. Kažu islamičnjaci, uzvišenje Allah spontara, može da se kune sa čim hoće. Mi muslimani ne smijemo da se zaklinjemo ničim mimo Allaha subhanahu wa ta'ala. Allahom, Allahovim svojstvima. Allahovim imenima. A ne smijemo stvorenjima da se zaklinjemo. Da se ti zakunjaš tako mi jutra, tako mi ove zore, tako mi ovoga dana. Nije to tvoje da se kuneš s tim. To za tebe ništa ne znači ta kletva. Tebi je najveća kletva tako mi gospodara ako treba da se zakuneš. I to samo istina kad se govori, a ne da se izmišlja i ne dola dragi što se kune, da se kune lažno ili, ili neispravno. Pa zar je, kune se uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala u Kur'anu sa određenim dijelovima dana ili noći. Kažu, ovo su odabrani trenuci dana. Kune se Allah subhanahu wa ta'ala tako mi podne. U Kur'anu nema tako mi podne. Kunelce tako mi akšama, nema ni tako mi akšama. Kunelce tako mi jacije ili jacijskog vremena, nema ni to. Ali ima, kaže, vodduha, tako mi jutra. Tako mi jutra. Pa ima još, vola asr, tako mi ikindijskog ili asr, to vrijeme između ikindije do akšama, tu ima. I ima, kad se uzvišnji Allah zna da kune, vola feđr, tako mi jutra. I ima kad se kune cijelom noću, ne odvaja taj period, ne odvaja akšam i tako dalje, nego cijela noć. Da kažu sam šta ti, svako ovo vrijeme ima svoje posebno značenje i mnogo vrijedno značenje. Gdje Allah subhanahu traži u ovom periodu da ljudi pojačaju svoje ibadete, da se vrate Allahu subhanahu ta'ala pojačano. Pa hajdemo da počnemo od sabaha. Saba znamo svi koliko je teško, pogledaj koliko ima safu u džamiju, sve ti je jasno. Koliko ljudi ustaje na zoru, odnosno na sabah. Kad je zaposao, svi navili satve, jedan, dva, tri, alarme, bude se ljudi, bude djecu u školu da ne zakasne, oni trče na posao. A kad je saba i susret sa gospodarom, svi svjetova, da čovjek klanja Allahu, ljudi mirno spavaju, ne interesuje i saba. A kaže Allah smadra, vol fajr, tako mi zore. Pa kaže Allahu poslanik, to je trenutak kad se smjenjuju meleki. Meleki noći i meleki dana dolaze na saba, pa zajedno prisustvuju sabah namazu. Velika, velika čast za vjernike jeste prisustvovanje sabah namaza u džematu. Druga stvar, odmah nakon toga kaže, od duha, nemojte zaboraviti, i jutro kad malo sunce skoči, islami učenjaci kažu, kad je najbolje da se klanja duha namaz? Kažu, to je onaj period kad počne sunce da grije i kaže, kamile se već polako ugriju u tom periodu i povukuju se nazad. Negdje ovdje kod nas prilike 9-10 sati, to bi bilo pravo vrijeme duha namaza. Kaže, kad se mladunčad kamila povukuju i bježe u hladovine. Znači, nije odmah što suncu grije, nego kad malo ono što kažu, odskoči pa se osjeti na temperaturu. Svoju skrabi koja je bio način, on zna, taj je period mnogo, mnogo žesto kad je u pitanju vrućina. Mi on odemo u harem, pa odemo, pijemo kahve, pa sednemo, nakon toga, posle sabah, malo sedimo, pa kad kreneš kući, ono u peklo, Allahu dragi, 9-10 sati, ne znaš gdje ti je glava, koliko peče. E, kaže, to je taj period duha. Zbog čega je to sad bitan period? Kaže, bitan je zato što ljudi tad krenu da prodaju, da trguju, da se ne zaboravi na Allah,
nego da se i tad klanja najmanje dva rekata duha namaza. Allahov poslanik kad opisuje duha namaz, kaže to je namaz pobožnjaka. To nije namaz obični da mora svako da klanja. Probajte, vidjet ćete suhala. Vidjet ćete da ne more svako da klanja duha namaz. Neka se čovjek zaleti, krene. A Bože, što kažu dragi, kada on krenuo. Klanjao 5 dana i ne mora 6. Izdrži. Jer duha namaz, ne bi se džabe Allahov poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem obavezao da kaže da je to namaz pobožnjaka. Nego taj period kad ljudi se umore, kad krenu u poslove, uđu u neke znači svoje trgovine, radnje i tako dalje, treba da se sjete na Allaha subhanahu wa ta'ala. Također, u ono asr, tako mi toga vremena od akša, od ikindije do akšama. I to je period, kaže, ljudi već popadali, umorni. Neki od ti ljudi, kaže, tek ne znaju šta će, završavaju, zatvaraju prodavnice, zatvaraju što kažu radnje i tako dalje. Međutim, ne zaboravljaju na Allaha subhanahu wa ta'ala. A također, islamičnjaci kažu, odnosno, razilaze se koji je srednji namaz. Hafidhu ala salavati wa salatil usta. Čuvajte vaše namaze, a posebno srednji namaz. Pa kažu, srednji namaz i kindija namaz. Kod većini islamičnjaka, srednji namaz i kindija namaz, nemoj da ga zaboravljaš. Ko propusti kindija namaz, propala su mu djela. A na ikindiju u 99,9% slučajeva najmanje ljudima. Kod nas je gore, ne znam, možda kod vas nije. Kod nas u džamiji na ikindiji najmanje ljudima. Zbog čega? Ljudi došli umorni, polijegali, mučni se da opet idu ka džamiji, da radili i tako dalje. Međutim, uzvišnji Allah smo da spominje ta vremena. Pa onda se preskače, akšam je cijen, nema ništa, pa dolazi vallejl. Tako mi noć. Kažu, ponovo poseban period za ibadet, jer ima dosta noć, dugo traje, nema nijednog namaza. Znači, od jacije, posebno kod nas ovdje, kad je zimski period, od jacije do sabaha nema nijednog namaza, a treba insanu malo da obnovi svoju energiju, da se malo, što kažu, da vraniše, da se malo osvijesti, da ne bude toliko dugo čovjek da spava. Čak ima nekih doktora, lekara, koji kažu onaj koji redovno klanja noćni namaz, neće doživjeti srčani udar. Pazite, to je njihovo mišljenje. Kako? Kaže, jer tijelo doživljava srčani udar, kad se srce smiri, pa polako lupa, opušteno, tu krv slabije ide, teče, onda, a kada čovjek ustane u tom periodu, kada je noćni namaz, ustane, odmah srce malo brže krene da radi, razlupa se, krv krene, osveži, suzme abdest, tako dalje, kaže, bori se i na takav način protiv srčanih obolenja, odnosno protiv srčke. Kaže dalje uzvišnji Allah smandara, وَلَّيْلِ إِذَا سَجَا. I tako mi noći kad se prekrije ili kad noć krene da pada. Spominje uzvišnji Allah smandara noć, ko što rekao smo, kaže ovo seđa, šta bi značilo direktno ovo seđa, kad prekrije noć sve. Ulazi Ebu Bekr kod Allahov poslanika Muhammeda s.a.v. u trenutku kad je Allahov poslanik preselio. Ulazi unutra i gleda i u hadisima stoji i kaže, a Allahov poslanik Muhammed sallallahu alaihi wa sallam bio je museđin, bio je prekriven. I zato je danas od sunneta kad neko preseli da se prekrije. I zato i mi kada neko preseli, znači okrenemo mejta, prekrijemo mejta. I kaže Ebu Bekr je ušao kod lopsnika, Allahov poslanik je bio prekriven. Kažu dokaz šta znači ovo seđa, jeste kad noć se prekrije. Ma vada'aka rabbuka wama qala. O Muhammede, nije te tvoj gospodar ostavio, niti te tvoj gospodar omrze ono da te ne voli. Pa se sad kažu islamiški učenjaci, ma vada'ake, malo poteže kad se ulazi u tedebor, kad se ulazi u razmišljanje kuranskih riječi, riječ po riječ, ko baš ne zna arapski jezik, ništa, malo teže može da shvati. Ali mi pokušavamo to da približimo da bi ljudi shvatili. Kažu zvišnji Allah, ma vada'ake, nije tebe tvoj gospodar, o Muhammede, ostavio. Niti, pazi mi ga prevodimo, niti te je zamrzeo, odnosno nije da te, ali ovdje ne stoji tebe, nego nije zamrzeo. Kažu, tolika je ljubav između Allaha subhanahu wa ta'ala i Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, toliko Allah voli Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, nije mogao da rekne tebe je zamrzeo. Jer to se neće dogoditi i to se ne može dogoditi. Kaže Allah subhanahu wa ta'ala ostavio, nije htio da spomene njega kad je u pitanju ova riječ, nego je zaobišao uzvišnji Allah subhanahu wa ta'ala u ovaj harf koji ukazuje tebe da se odnosi direktno na Muhammeda. Zbog ti stvari, jer kako kaže Allahov poslanik Muhammed s.a.v. وَاتَّخَذَ اللَّهُ إِبْرَاهِيمَ خَلِيلًا. U Kur'anu si Allah je uzeo Ibrahima da bude halil. A ovo hulle,
spominje se da je to jedan faktički najviši vid ljubavi što može da se dogodi. Što može da se miljenik u smislu tome, da se dogodi. E kaže Allahov poslanik Muhammed s.a.v. mene je moj gospodar uzeo i za Habiba i za Halila. I za Habiba i za Halila. Podigo ga na taj poseban stepe. I nije mogo da rekne Allah te nije zamrzio. To neće da pominje, to što to nema potrebe da se pominje, ne dešava se to. Da Muhammed s.a.v. dobije, odnosno da bude toliko, toliko zapostavljen ili ostavljen, da kaže Allah s.w.t. nije te Allah zamrzeo, znači nema potrebe to da spominje, to se neće, inšala, odnosno nije se, nije se dogodilo. وَلَلْ أَخِرَةُ خَيْرُ لَكَ مِنَ الْأُولَى. A onaj svijet je za tebe bolji nego prvi. Kad se kaže ahiret, brate pažno, šta je ahiret? Ahiret je po pravilu drugi. A ula, ovdje direktno stoji, ula, prvi. Prvi svijet i drugi svijet. Ili kad se kaže ahiret, to je drugi. A kad se kaže dunja, to je ono što je blizu. Prvi, gdje mi sad živimo ovdje. To je dunjalu. Dunja znači ono što je nešto blizu. A ahiret ono što je tamo neđe. Što je nešto tamo. Nije znači tu ahiret, nego tamo je ahiret. Kaže neko, i na ovome i na onome je dunjaluk. Znači to je neispravno. Ne mora na nema dva dunjaluka, ima jedan dunjaluk. Ovdje samo, a tamo je ahiret. Kaže Allah da se čuvaju na ovom i na onome dunjalu. Znači tamo ne ide, ne je tamo dunjalu. Dunjaluk je ovdje, a tamo je ahiret. Ja kažu zvišnji Allah smo da وَلَلْ أَخِرَةُ خَيْرُ لَكَ مِنَ الْأُولَى. Sve što je drugo za tebe je bolje nego prvo. Za tebe je bolje o Muhammede nego što je prvo. Pa kažu sam šeći, njegovo stanje prvo koje je bilo prije primanja objave nije ništa. Drugo mu je bolje. Koje mu je drugo? Kad je primio objavu od Allaha subhanahu wa ta'ala. Mekka mu je bila dobra, vrh. Međutim, Medina mu je bila bolja, kažu sam činjaci. Medina mu je bila bolja, ono što mu je drugo, sve što mu je došlo drugo, bilo mu je bolje. Ništa nema, nama se nekad dešava, kako sam nekad živeo, sad ovo ništa nije dobro. Nekad mi je bilo bolje za poslanike, kad uvijek je bilo drugo bolje. I ahiret kad mu dođe drugi u odnosu na ovaj svijet, bit će mu bolji nego što je, nego znači što je bio na dunjaluku i što je živeo na dunjaluku, a vi znate koje je deređe i koje stepene će Allahov poslanik Muhammed s.a.v. imat kod Allaha subhanahu wa ta'ala na onome svijetu. وَلَسَوْفَ يُعْطِيكَ رَبُّكَ فَتَرْضَى. Da će ti Allah uskoro pa ćeš biti zadovoljan. Kažu islamski učenjaci, sve što je Allah dao drugim poslanicima, Muhammedu je dao bolje. Muhammedu je dao bolje i više. Krenite što god hoćete. Pa neki spominju islamski učenjaci Ibrahima alejhi selam, eto ko što malo čas rekao, Allah subhanahu kaže vattakhadallahu Ibrahima khalila. Allah uzeo Ibrahima halil da mu bude, al kaže Allahu poslanik uzeo da bude habibi halil, duplo više. Duplo više. Pa je drugim poslanicima davao uzvišnji Allah subhanahu taala primjer radi. Musa alejhi selam udara da štapom otvara se more, kažu kakva mucizza subhanallah. Allah poslanik samo prstom ponišani cijepa se mjesec, šta je opasnije? Šta je opasnije? Na ljudski mozak ti možeš da predvojiš dio mora, na primjer. Primjer, ta tu gdje se more otvorilo, to se nije cijelo more, koliko je malo tamo da se otvori. Nego taj prelaz, tu Suetski kanal, faktički koji nije bio mnogo, mnogo dugačak i širok. Kaže, pa se otvorio, na insanski mozak sad ima šanse da se prokopa tu, da se prođe, da se zaustavi ta voda i tako dalje. To je bila muđiza, to je velika muđiza. Međutim, šta je jače, ko ima to, ko to možda raspolovi mjesec, Muhammed s jednim prstom. Raspolovio mjesec. Kaže Musa, Allah subhanahu wa ta'ala daje, Musa udari štapom po kamenu, voda trči iz kamena. Muhammed postavi ruku svoju, on iz ruke izlazi voda. Šta je opasnije? Iz kamena i dan danas voda teče. Da se puno puta vidiš, subhanallah, iz kamena ide voda. Nema ništa, nije bunar, nije česma, nije ništa, iz kamena vidiš. A haj postavi ruku, nek izađe, sad voda nek se pojavi iz ruke. Kaže, šta je god dao poslanicima Muhammedu sallallahu alejhi ve sellem, dao je bolje. Šta im je god dao od umeta, vi znate, Allahov poslanici se ponosi svojim umetom na sudnjem danu. Dok će poslanici tražiti ko će da im svedoči, ko će da bude svedok, pa će vikati o gospodaru, naš o Allahu dragi, mi smo dostavili ljudima istinu. Pa je pita gospodar, imate li svedok jer se dostavili? Kaže, iz njihovog naroda niko ne svedoči. Ko je svedok? Muhammed i njegov umet. Muhammed i njegov umet. Pa da ne govorimo o haudu koje će dobiti Allahov poslanik Muhammed s.a.v. Haud, vrijelo koje će imati onome svijetu. Pa ljepote dženecke, pa zagovaranje koje ima Allahov poslanik, nema nijedan poslanik
ostali, zagovaranje na onome svijetu, kaže, stoji u hadisima Allahov poslanika, da su islamčaci vadi hadisa, da će biti pet velikih zagovaranja na sudnjem danu, gdje će Muhammed predvoditi sve to. Kad će ljudima biti najteže, Muhammed s.a.v. se pojavljuje, iako Bog dinšala olakšava, ispašava svoj umet. Vole seufe ju'tika rabbuke fetarda. Uskoro će ti Allah dat, pa ćeš biti zadovoljan. Ovo ja namjerno počačkam, voda ako promijenite, ono da povećam. Da pukne, da i dreza zovne moj fendi, odite ovo pocijepa. Da će ti Allah, pa ćeš biti zadovoljan. Nema, znači Allah spontara je dao Allahom poslaniku sve što je mogu, odnosno što je poslanik poželeo i što je iznad svega drugoga. E sad Allah spontara polako spominje Allahom poslaniku, zbog čega si se uznemirio Muhammede? Zbog čega si se uznemirio? Zato što govore da te Allah ostavio, da ti više ne dolazi ta tvoj koji te podučava pogrešno, tako dalje. Sad mu Allah spontara spominje blagodati koje mu je već dao i na ovome svijetu. Elem yajidike yatiman fa'awa. Zar te Allah nije našao kao jetim, odnosno bio si jetim, pa te je Allah spontara zaštitio. Pa je to da oko jetima, ovo su velike stvari, sad da čovjek da zna. Vidjet ćete kasnije kako se obhodi i šta traži Allah s.w.t. od Allahovog poslanika, a to je od svih nas. Šta je jetim? Šta je jetim? U osnovi. Na prvom mjestu jetim je onaj koji nema ni oca ni majku. To je najveća vrsta jetima, odnosno prva vrsta jetima. Druga vrsta jetima jeste onaj koji nema oca, a ima majku. E sad neki islamski učenjaci kažu ima jetim, oni ga računaju koji je tim. Međutim, to je razilaženje kod samčišnjaka, da li je to jetim ili nije. Ako ima oca, a nema majku, da li je jetim ili nije. Kažu, kod životinja, životinja koja nema majku, odnosno životinja koja nema, da je neko, znači, gleda, da hrani, tako dalje, doji, kako hoćete životinja, ona je jetim, otac je nebenda, kod životinja, otac ima svoj tamo posao. Dok kaže, kod insana je suprotno. Otac je kod insana glavni. I ako dijete ima oca, ne računa se, nema majku, dijete je tim, dobro. Ko je obavezan da ga gleda i da mu je majka živa? Treba majka da zarađuje za njega. Ali majku islamu nije naređeno da radi. Majku islamu njoj nije naređeno da privređuje ni dinar u kuću. Ko je odgovoran da hrani i majku i dijete? Otac. Dobro, taj otac sad je živ? Živ je. Šta dijete nema ako nema majku? Nema blagost, nema milost, nema, što kažu taj majčin zagrljanje, a ne smijem da se pomisli da nema da jede, da nema da pije, da nema, babo mora to da vodi račun o tome. Da znači nema majku i nega je tim. A šta mu radi babo, on juri tamo po čarši, juri žene, juri kockate, a ti trčiš i juriš tamo njegovo dijete da vidiš ne je tim. Znači taj je promašio 100%, taj babo, i njemu nije trebalo ni ta žena, niti mu trebalo to dijete, eto Allah subhanahu wa ta'ala dao tako se dogodilo. Elemi je džidike jetima, Allah poslanik je bio jedan veliki jetima. Znači njemu je na prvom mjestu, kao što znate, babo preselio prije što rodio, nakon toga nije puno prošlo, pa mu je preselila i majka, pa ga je uzeo djet, pa nije puno prošlo, pa mu i djet preselio, pa opet prelazi, pazite ta loza kako ide, znači babo preselio, pa majka, pa onda tu obavezan djet. U toj situaciji djet je obavezniji nego amidža. Pa kad nema deda, onda prelazi na amidžu koš su odi desilo. Pa je amidža bio taj veliki pomagač Allahovom poslaniku Muhammedu sallallahu alejhi ve sellem. Ali još oni koji su jetimi ne smiju da izgube nadu. Pa da kaže ja sam jetim, za mene nema ništa, ja ne mogu u životu da uspijem, ja sam držao deret gore kod nas u džamiji. Jetimi koji su promijenili svijet. Pazi, jetimi koji su promijenili cijeli svijet. Znači promijenili svijet. Znači, imali veliki uticaj na svijet. Prvi od tih jetima, Allah, poslanik Muhammed s.a.v. Jetim, međutim to ne znači, e sad jetim treba da klone, jetim ne treba da se miješa u društvo, jetim ne treba tamo neće zabijati po nekim čoškovima, on ne smije da se miješa u narod, ne, tu samo treba da ima odgovorna ekipa oko jetima. Treba da ima na prvom mjestu, kao što rekao smo, dedo, koji je dedo živ, koji nije dedo živ, a midže, ti najbliži njegovi, da isforsiraju jetima da ide dalje. E, hvala Allahu, sad sve više i više kod nas ovdje postoji svijest u jetimu.
I kad postoji svijest u jetimu, ti imaš sada da se pomogne i da se jetim usmeri i da se uputi, da mu se plati školarina i da se nastavi dalje, znači njegov život, da ne bude, ako jetim nema baba, gotovo on od 5-6 godina mora neđe tamo da trnči, da trči, da prosi, da juri, da radi, da bi se prehranio se. Ne, sad sve više i više ima svijesti kod ljudi, pa ljudi se organizuju pa pomognu i izgrade mu kuću i naprave i školu mu plate i sve tako dalje. Kažem vam, jetim ne smije da se izgubi i da poklekne. Dalje kaže uzvišenje Allah smutra, وَوَجَدَكَ ضَلًا فَهَدَا. Zar te Allah nije našao da si neupućen, pa ti je dao uputu? Dal, ovo dal kao bio si neupućen, bio si neznalica, bio si, čak ima islamičnjaka koji kažu ne odnosi se čak ni na ovo, nego se odnosi da se Allahov poslanik jednom prilikom bio izgubio kao dijete ulicama Mekke. I kad se izgubio ulicama Mekke, kaže, svi su digli ruke od njega, nema ga završeno, više ga nikad nas nećemo. Pa ga Allah smo tada ponovo vratio, jer Allahov poslanik je bilo nemoguće da se izgubi, ima veliku misiju ispred sebe, a da se izgubi po ulicama Mekke kao dijete. I da onda ne stane odjednom nikog nema. Nego kaže Allah smo tada, Allah te je vratio. To je jedno mišljenje. Drugo mišljenje, zar nisi bio u zabludi, odnosno nisi poznao znanje, nisi poznavao Kur'an, nisi čuo Kur'anu nikad prije, nisi znao ove istine koje ti Allah poslao preko Kur'ana, nisi znao, jesi li video prije toga Meleka Džibrila, nisi ga nikad vidio, pa kad si ga vidio ti se uplašio, pa si pobegao, pa deti runi, zemi luni, zamotajte me, prekrijte me, sakrijte me, vidio sam ogromnu silu, plašio se, tako dalje. Tad si bio džahil, neznalica, pa te je Allah uzigo nakon toga i Allah spantara ti je dao uputu. E sad ovdje dalje, kaže uzvišenje Allah spantara, وَوَجَدَكَ عَائِلًا فَأَغْنَى. Zar nisi bio siroma, pa ti je Allah dao bogatstvo. Allahu poslanik Muhammed s.a.v. nikad nije žudeo za dunjalučkim bogatstvom. Ovdje kad se kaže Allah ti dao bogatstvo, mogu je Allah poslanik da imaš te htio. Ashabi su govorili, Allah poslaniče, naredi nam da ti napravimo da imaš palatu, da ti napravimo da imaš zlato, ko što imaju Kisra, ko što ima Kajsar, ko što imaju, znači, tamo persijski, vizantijski vladari, ko što imaju vi. Allah poslaniče, samo nam naredi da ti sve to. Allah poslaniče govorio, ne, to je njima na ovome svijetu, nama na onome svijetu. Oni imaju na ovome svijetu sve što hoće, to je ništa. Nas to ne interesuje. Nas interesuje onaj svijet, naše bogatstvo je u onome svijetu. Naše bogatstvo je u našim srcima. Kaže Allahov poslanik Muhammed s.a.v. Kome Allah da zadovoljstvo u srcu, dao mu je najviše bogatstvo na svijetu. Da čovjek bude zadovoljan s onim što ima. Da to insan ne treba da bude pohlepan. Imaš, alhamdulillah, uvijek treba čovjek da pogleda. Primjer, sad imamo izbeglice, imamo stanje Sirije, imamo stanje drugih gladni. Prije sam baš pogledao pred sami glazak, ovdje stiže mi jedna slika, odnosno jedan videoklip, dole gdje po Africi, kakva borba za vodu. Stigla je voda na jedan kamion, cisterna vode, oni se pokomataše oko vode, a mi ne znamo šta ćemo sa vodom, odnosno voda lije, to čiji, niko ne obraća pažnju, koliko je bitna voda. Koliko je bitna voda da se povede računa, da se povede računa vodi. Allahov poslanik kaže, nemojte rasipat vodu, nemojte biti rasipnici, pa makar bili na moru. Čuvaj tu blagodat, ta blagodat može brzo da nestane. Ta blagodat može brzo da nestane. Za trenutak jedan može se dogoditi malo jača suša i mi isto tako držimo za vodom. A nismo svjesni svega toga. Pazite, samo jedan povik koronavirus i po svijetu se pravi kriza. Po Nemačkoj zovu dozgovi naši Nemci, moraju naši Nemci, jesu. Zovu odozvu, kaže, nema brašna, nema šećera, nema sve, kaže, odnijeli sarafova, kaže, napravi se kriza momentalno. Što se pravi kriza? Pazi, samo jedan povik i narod frka ga fata, tolika Nemačka fata je frka, nema da se kupi. A kamo li ovdje kod nas, šta mora za trenutak da se izlami? I onaj čovjek koji je u ovom trenutku sad bogat, nemoj da zamišlja, ne more sutra da bude siroma, sutra mora da bude siroma. Sutra može da bude siroma. Kaže, dalje uzvišnja odlasna, e sad, šta treba o Muhammede ti da radiš na prvom mjestu, onda da naučiš svoj umet kako i oni da se ponašaju kad naiđu ove kategorije ljudi, kakav si ti bio, šta treba da uradiš. Kažu uzvišenje Allah smadra, فَأَمَّ الْيَتِيمَ فَلَا تَقْهَرْ. O Muhammede, bio si jetim, znaš kako je biti jetim, nemoj da dozvoliš da jetima ugroziš, nemoj da dozvoliš da što se tiče jetima, znači da mu učiniš nepravdu. Kažu sam učinjaci, brate pažu. Kaže, jetima nemoj da ugroziš kad je u pitanju fizički. Ovo se misli na fizičko ugrožavanje jetima. Nekad jetim može da bude bogatši nego ovo što treba da udjeli jetimu, nego mi s drugi koji nismo jetimi. Kako? Ostavio mu babo fabriku, ostavio mu babo bogatstvo. On je jetim, ali nije za pomoć.
E kaže, njemu treba druga pomoć, vama je pomoć. Treba mu ono što malo što rekli, nema, faktički nema da ga niko pomiluje, nema da ga niko malo afirmiše, nema da ga niko, da mu niko da riječi, utjehe, upute i tako da, to treba je tim. U ovoj situaciji to treba je tim. Znači, ne da ga sad u toj situaciji uteraš, on ima pare, ti ga uteraš, treba mu potrošenje pare, ne da ga utroši, nema niko da ga usmeriš, treba da radi. Ne, ovdje treba posebna pažnja je tim. Znači, je timu, nije svakom je timu potrebna pomoć. Financijska. Ima jetima koji su u boljem položaju nego veliki broj nas koji nismo jetimi. E samim tim nemoj neko da misli, mora jetimu, on ima tamo, na primjer, dva stana, auto, ne znam ti ovo, babo ostavio džipa, ostavio ovo, i kada da mu napisali, on ima njemu, ne treba financijski, šta mu treba? Treba sad da se vidi kako će da se kontroliše taj jetim, da bi se on usmerio da završava školu, da bude dobar musliman, da to ne uništi što mu je babo ostavio, da zna kako će da raspolaže s tim, i tako dalje. To je neki od komentara kako treba prema jetimu. Dalje kaže Allah subhanahu wa ta'ala, وَمَسَا إِلَ فَلَاتَنَارِ A ovoga koji ti traži, koji ti traži, povedi računa na moj jezikom da ga ugrožavaš, da ga ugrožavaš. Nekad on dođe, čak i velik čovjek, krupan, zdrav, zapadne u situaciju, trebamo pomoć, ne mora se iščupa. Pazi kako ćeš prema njemu se razopodiš. Kaže, onaj koji vam potraži, od ashaba se prenosi, da su rekli, kad vam dođe neko pa vam pruži ruku, nemojte ga zasramiti, nemojte ga omalovažiti, nemojte ga, ne znate vi kakvo je to stanje. U najmanju ruku reci, molim Allaha i tebi i meni da da. Molim Allaha subhanahu wa ta'ala i tebi i meni da da, nema potrebe za komentarima, za psovkom, za smijavanjem, za ne znaš, može se promijeniti to vrijeme, pa sutra ti da pružiš. Poznata priča, sigurno ste slušali stotinu puta, stoji da Harun Rašid, čini mi se, ostavio, znači, odnosno Omer bin Abdulaziz, ostavio svojim sinovima mnogo malo, odnosno čak što i nije im ništa ostavio. A halifa koji je bio prije njega ostavio svojim sinovima bogatstvo i bogatstvo. Nije prošlo malo vremena, ti bogati što su ostali, ništa imali nisu. Znači, vrijeme se prokrenulo. A ovi što su ostali kao siromasi, nisu ništa imali posebno, njima Allah dao bogatstvo. I onaj koji umišlja sad ima, more lako da se prokrene vrijeme, pa sutra ti da tražiš i da moliš ljude. O emma bi ni'meti rabbike fahaddith. O Muhammede, a što se tiče blagodati koje ti je Allah dao, pa pričaj ljudima o tim blagodati. Pa se kaže sam sveći kako povežuje ovaj kuranski jezik s cijelom ovom surom duha od ozgo. Kaže, elem jeđidke jetimen fe'ava, zar nisi bio jetim, pa te Allah uzeo sebi, pa te sačuvao, pa te uputio, pa te usmerio, وَمَّا بِنِعْمِتِ رَبِّكَ فَحَدِّدْ Zahvaljuje Allahu na tome. Kako ćeš da zahvaljuješ? Pomogni jetima. Sačuvaj jetima. Sed se u kojem si stanju ti bio, pa ti uloži sebe da spasiš toga jetima koji je zapao u taj problem, odnosno u to iskušenje. وَوَجَدَكَ ضَالًّا فَهَدَى Našao te da nisi znao ništa, nisi imao uputu, nisi imao znanje, pa ti je dao uputu. Onome kome Allah dao uputu, kako će da govori o blagodatima, jeste da ode da pokuša da uputi ljude, da im govori o znanju, širi znanje, da govori istinu, da je uputi na pravi put. Znači, ako si upućen, nisi još završio misiju, nisi zahvalio Allahu iskreno i ispravno. Kako kaže zahvala? Zahvala je da ti sad uzvraćaš na blagodati koje ti Allah dao. Kako? Pozivaj druge, sačuvaj druge, spasi druge. Bio si siroma, pa ti Allah dao, a govori o blagodatima, Allah mi je dao i ja ću vama da dam. Allah je meni izvukao iz situacije gdje sam ja bio i ja ću vas da pomognem ko Bog da inšala. Jer tek se onda ova zahvalnost gdje spominje o emma bi ni'meti rabbike fahadid, a Allahovim blagodatima pričaj, nemo iskrivat. Znači, bio sam neznalica i još smo neznalice, nismo mi doživjeli stepen znanja nekog posebnog, ali kažem, i ne smije čovjek da su zoholi sad, ja znam, više niko, ne interesujete mi više ništa. Ja imam, niko više ne interesuje. Allah je dao siromašnoga, da postoji siromašni, da bi se bogati osevapio. Da bi se bogati osevapio. Mi to ne razmišljamo tako, ovako čovjek treba ispravno da razmišlja. Kad je u pitanju siroma, ne da ga gadaš nisko, da ga poniziš, da ga osramotiš, nego Allah ga je poslao da bi se ja osevapio. Pa si ima mnogo propisa, mi te propise ne spominjemo, odnosno mi ni ne znamo ovdje kako da isprovedemo, gdje ti je potreban siroma. Čovjek, primjer, radi. Dođe situacija, ne može da posti. Bolest, kako će da završi svoj post? Da nahrani siroma. Da obuče siroma. Šta bi ja radio kad nema siroma? Kako bi se spasio? Ne mogu da se iskupi. Nema siromašnog. Mora da postoji siroma zbog tebe, da bi se ti iskupio kod Allaha subhanahu wa ta'ala. Čovjek učini drugi grije. Drugi vrste, drugi grija. Ima iskup.
opet se pominje siroma, siroma, siroma. Pa oni su faktički tko će trebali su zbog nas, da bi nam Allah dao da se osevapimo i da se izvučemo iz grijeha koje mi imamo. Imalo bi mnogo da se priča, ali ja sam ovo pokušao ukratko da zajedno obuhvatimo na jedan što moguće kraći način suru Duha i da nam ostane u našim, što kažu, mozgovima, u našim razumima, kad god se uči sura Duha, da čovjek shvati ove velike, velike i vrijedne pouke. Molim Allaha, gospodara svjetova, da nam oprosti grijehe, da nas uvede u džennet. Amin, ja rabbel alamin. Allah vam dao se kodabra. Selamu alaikum.